الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo, draga braćo, početi danas, inša Allah, ta'ala, naš govor o džennetu. Prije smo govorili o džehennemu i onome što vodi ka njemu i stanima onih koji će biti u džehennemu. Od danas ćemo početi ciklus Mudahi ta'ala govora o džennetu i onome što vodi ka njemu i stanima onih koji budu u njemu bili, o nagradama koje će tamo naći, njegovom izgledu, njegovim vratima i ostalim što će biti usput spomenuti, inša Allahu ta'ala. Krenut ćemo, braćo moja, sa jednim hadithom koji bilježi Abdurrazak u svojemu sanjafu i bilježi imam Ahmed u Musnedu. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, između ostalo kako to ocjenio Šuajb an-Nawit u opaskama na Musnad imama Ahmeda, kako ocjenio Šejh Albani, rahimahullah. Ovaj hadith dolazi od Ebu Bekreta, on od Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, koji je rekao: إن ريح الجنة لا يوجد في مسيرة مئة عام. Kaže, zaista se, kaže, miris dženneta osjeća na daljinu koja iznosi 100 godina putovanja. Rihul dženne jeste miris dženneta. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme garantuje da se njegov miris osjeti na udaljenosti od 100 godina putovanja. Ejna. Sada kada uzmete ovo, braćo, i vratite na život ashaba, naći ćete da su oni čak znali osjetiti miris dženneta. Ejna. A danas ne znam da postoji neko da ga može da osjeti. Rivajet bilježi imam u Buhari u svome sahihu od Enes ibn Malika. Enes ibn Malik je bio ko? Sluga, ashab i sluga Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji imaju između ostalog jednog od Amidža. Imao je Amidžu. Kaže, koji nije učestvao u bitci na Bedru. Bitka na Bedru, braćo moja draga, je bila jedna od najznačajnijih bitaka. Oni koji su učestvali u bitki na Bedru zvali su se kako? El Bedrijun. Ovo su poseban naziv oni imali. Ovo se, što bi rekli mi, ratni ili vojni veterani. Ne oni koji su dobili penziju negdje, ne. Ovo su bili pravi i pravcati borci. Imali su poseban status u očima ljudi, u očima kasnijih učenjaka, u očima onih koji su pisali biografije. Kaže, Enes ibn Malik, moj amidža, nije, kaže, učestvovao u Bedru. I to je bio plus ili minus za tada, za stanovnike Medine. Za muslimane tadašnje, to je bio plus ili minus koji nisu učestvali. Minus veliki. Jer Allah, poslanik sallallahu alaihi wasallam, nije pozvao muslimane na pohod da idu u bitku na Bedru. Nego je, nije bio pozvan na borbu. Nego spontano se dogodilo, tako Allah htio. I kaže, nije učestvao na Bedru. Pa je, kaže, govorio: ako dočekam pohod sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, kaže, vidjet ćete šta ću da uradim. Pa je došao, kaže, šta? Bitka na Uhudu. Falemma huzime nas, kako dolazi u rivajetu, i kad su, kaže, muslimani, šta, mnogi povukli se. Povukli se. I počeli su da popuštaju. Redovi su, što bi rekli mi, pukli, je li tako? Poznata je bitka na Uhudu kako se dogodila. Zbog određenog neizvršavanja naređenja Allahovog poslanika, kad su strijelci povukli sa određenog mjesta da se priključe dole onima koji su ubijedili tada muslimani ratnome plijenu, neprijatelj došao sa leđa sa konjicom i udario po muslimanskim borcima.
Pa se dolazilo šta u toj gužvi, šta narod vidio koliko da se treba povući. Povukli su se. Ostavljaju svako svakoga. I kad je to vidio Enesov Amidža šta narod radi, rekao je: Allahu moj, ja se tebi, što bi rekli mi, izvinjajem za postupak muslimana. Ja nisam kriv što oni tako radi. A odričem se od onoga sa čim su mušici došli, odnosno sa kufom i širkom. I krenuje šta? Naprijed. I u tome je vidio koga? Sa'd ibn Mu'aza. Vidio je koga? Sa'd ibn Mu'aza. Mi smo, ne znam kad smo govorili o Sa'd ibn Mu'azu prije, tri predavanja, dva predavanja. Sa'd ibn Mu'az, čuveni muđahid i borac, i onaj zbog čije se smrti šta? Arš zatresao. Aršur Rahman. Ejne ente ja Sa'd. Pa mu kaže Enesu Amir, gdje ćeš o Sa'du? A Sa'd ibn Mu'az je, braćo moja draga, bio ko je bio. Kaže, inni le eđidu rihal dženneti dune Uhudin. Ja, kaže, osjećam meni iz dženeta, kaže, ispod brda Uhud. Fanada wa kutil. Pa je, kaže, navalio, pa su ga, kaže, ubili. Šta je značajno za ovoga ashaba? Evo misli za onoga koji bude pogodio. Kad su ga posle smrti našli. Kako su ga prepoznali? Ej, ko je rekao prvi? Nisu ga mogli prepoznati. Sestra ga je njegova prepoznala, kaže, po jagodicama prstiju. I kad su brojali rane na njegovom tijelu, njegov broj je iznosio koliko? Ko zna od vas? 80, kaže, i nekoliko rana ima na tijelu svom. Šta je značajno ovdje? Ovdje je značajno šta? Što je rekao? Inni eđidu rihal dženneti dune Uhudin. Ja, kaže, osjećam, vidim i osjećam svojim čulima miris dženneta tamo ispod brda Uhud. Zašto, braćo moja draga? Jer je rekao Allah, poslanik sa osam, njegov se miris osjeća na koliko? Na koliko udaljenosti? Stotinu godina putovanja. Braćo moja draga, jedan put mi jedan brat pričao i juče me je nazvao ponovo. I kaže, imao jednu komšiju, stariji čovjek bio, koji se čvrsto držao Allahove Đelešanu vjeri. Kaže, pričao mi je, kaže, znao sam, kaže, raditi u Iraku, tada su išli, ako se stariji ovo znaju dobro. Kaže, znao sam raditi u Iraku, kada je stepeni bilo preko 50. Irak je topla zemlja. Ljeti, zimi, hladnija. A postio sam, kaže. Tada u ono vrijeme, malo koji musliman da je uopšte postio, on je još na radu u inostranstvu, fizički rad, gradilo se tamo, postio gdje je temperatura, kaže, bila preko 50 stepeni. Neisa. Kaže, između ostaloga, kaže, kad sam bio u kući, dođe mi vijest, kaže, preselio. Ja sam, kaže, odmah skočio i otišao kući tamo. Kad sam ušao, kaže, u njegovu sobu, mirisalo je, kaže, neopisivim mirisom. Mirisalo je, kaže, neopisivim mirisom. I to me, kaže, toliko kopkalo i to me toliko dimilo i tako dalje. I kaže, juče me zove i kaže, otišao sam, kaže, njegove porodice tamo gdje on bio. Pa sam mu pitao, gdje mi reste, kaže, kako je preselio. Pa je snaha, kaže, rekla, ili čerka, vjerojatno snaha. Kaže, ja sam, kaže, bila kad je preselio. Rekao je, kaže, hoću da umrem, kaže. Rekao ona mi, kaže, da već dolazim u smrtni čas. Kaže, okrenite me, kaže, prema kibli. Pa smo ga, kaže, okrenuli na desnu stranu i stavio je, kaže, ruku svoju pod obraz. I kaže, rekao je u izdisanju, la ilaha illallah. I uzdahnu dva put, kaže, preseli. A dobro znate za hadith, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakle dženne. Če zadnje riječi budu na izdisaju, la ilaha illallah, uće, kaže, u dženne. Dehala il dženne, već, kaže, ušao i kaže, već. U je glavu, dolazi u prošlome vremena. Če zadnje riječi budu, la ilaha illallah, ušao i kaže, u dženne. Miris dženneta ima svoje vrijednosti,
i osjete ga samo oni koji su Allahu Đelešanu bliski. Idemo dalje, inša Allahu ta'ala. Kaže Allah Đelešanuhu, hel tuđ zeune illa ma kuntum tamelun. Zar mislite da ćete, kaže, ikako drugačije biti nagrađeni na sudnjem danu, osim na osnovu svojih dijela koji ste radili u dunjalku? Hel tuđ zeune, zar mislite da ćete dobiti džezaa nagradu illa ma kuntum tamelun, osim kako ste na dunjalku radili? Može neko se vara i misli, ma ja ću da prostačim 70 godina. Ja ću ući u džennet. Ja ću da mi oprostite da varam 60 i 70 godina ući u džennet. Ja ću da zinalučim 50 godina ući ću u džennet. Gledat ću za tuđim ženama, živit ću životom kakim žive najotpadniji ljudi na dunjaluku, po diskotekama i sa muzikom, ja ću ući u džennet. Hel tuđi zaune ila makuntum ta'melu, zar mislite da ćete biti nagrađeni ili kažnjeni ikako drugačiji osim shodno djelima koji ste na dunjaluku uradili. Rivaje bilježi imam Muslim. Kaže, ovaj rivaje dolazi preko Džabira, kaže, etar Rasulallah sallallahu alaihi wasallame, Nu'man ibn Qawqam. Došao je, kaže, Allahome poslaniku sallallahu alaihi wasallam, ashab koji se zvao Nu'man ibn Qawqam. Pa je rekao Allahom poslaniku, ovo braćo, dobro vodite računa ome. Ara'ejte, ja Rasulallah, ara'ejte, in salaitu, ev iza salaitu el mektubete, wa haramtu harame, wa ahlamtu halale, edhulu al jenne, kale na'am. Kaže, o Allaho poslaniče, reci mi, šta misliš ti, ako ja budem klanjao 5 vakata, ha, i budem zabranjivao ono što je zabranjeno, i budem uhalalivao i radio ono što je halal, hoću li, kaže, ući u džennet? Kam kaže, šta Allaho poslaniče, o saleme, nećeš, jel? Hoćeš. Nema dženeta bez petice. Ovo vam je prva stvar. Baš vakat koga nema, nema dženeta. Kako ćeš doći do dženeta kad kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam u rivajetu kojeg bilježi imam Muslim u svome sahihu, ha? Bejnel ređuli vel kufri va širki salatu, u rivajetu bejnel mer'i, između čovjeka i kufra, nevjerstva i širka, mnogoboštva jeste namaz. Linija. Koga nema? Gotov je. Kako ćeš ući u džennet kad kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca? Ha? El ahdu allazi baynana wa baynahum salat faman tarakaha faqad kafara. Ugovor koji je između nas muslimana i nevjernika jeste namaz. To je ta granica koja nas dijeli. Koga ne obavlja? Femen tere. Keha, fekad kefere. Nema šta da je Rusi. Kaže, fekad kefere. Čefere. Čafir. Kaže, koga ne obavlja, koga ostavi, ne ispoljava. Gotovo je. Oni kaže, nevjernik. Ovo su govori Allah poslika sam. Sada učenjaci došli su neki pa rekli, a ovo se ne misli na ovo, misli se na ono, misli se gore, misli se dole. Braćo, kada dođu riječi Allahovog poslika sam sve koje su jasne i uključuju jasan izraz, nema tu muljaže više. Nema tu više muljaže. Allah kaže, poslaniče, ako budem klanjao peticu propisane namaze i budem, kaže, zabranjivao ono što je Allah i njegov poslanik zabranio, haram to harama. Znate li, braćo moja draga, u ovome hadisu da je sklopen gotovo čitav šarijet? Znate zato? Da zabranjuješ ono što je Allah zabranio. Zabranjuješ sebi, svojoj ženi, svojoj djeci i drugima. Od same sistematizacije vlasti do čišćenja ulice. Sve što je zabranjeno nema u mojoj državi. Nema u mojoj kući. Nema u našoj avliji. Nema u našem selu.
Kada bi svi muslimani ispunili ovaj hadis, ne treba niko da tjera na šarijat. Samo ga ispuni. Svako da ga ispuni. Rivajet bilježi Muslim u svome sahihu, ne mre čeko da upre prst kaže to nije vjerodostojno. To je izmišljeno. Kada bi svaki musliman ovaj hadis sebi uzeo za moto, što bi rekli mi, definiciju koju mora ispoštovati u svome životu, ne treba ti niko da dolazi da te silom tjera na islamsku državu nema. Samo bi postalo. Ali ljudi neće islama. Vahleltu halala, i kad mi kaže, ako ja budem naređivao ono što je halal, samo da se to praktikuje, hoću li ući u džennet? A šta je halal? Da se jede halal, hrana. Da se pije halal, onaj, piće. A? Samo od ovdje da kreneš, ima da zaratiš sa zemljom čitavom na našoj zemlji. Samo da kažeš, ja hoću da se u ovoj zemlji jede halal, da se pije halal. Oto odmah se zato stavi. Ti si pobudalio obala. Samo od ovog dvoga da kreneš. A da ne kaže on da se sudi po Allahom zakonu. Pa ti se terorista već. A ovaj govor, braćo moja draga, našeg pegambera što kažu oko nas ovdje. Ne kaže, pegamber, nešto ogromno. Ha, evo, rekao je, šta sad? Isto bukva, kod je napisani, hajmo, čitaj priču, uz pavanku za djecu i gotova stvar. Kod ovo nisu govori, a te šrija, što zakonodavstvo ovo vjeri. Ako to učini, kao, ću li ući u džent, kaže, hoćeš. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَنَاسِ أَجْمَعِينَ kaže Allah, ja ću zaista da upotpunim, punim učinim šta? Napunim džehennem sa ljudima i džinima. Što znači, neće ljudi ovaj hadis ispoštovati, odnosno muslimani, u svojim životima. Zato će za džehennem morati šta? Morat će se ispuniti. Morat će se ispuniti. Kaže Allah dželle šanu: "Fel-yevme la tuzlamu nefsun şey'a ve la tujzauna illa ma kuntum ta'malun." Hoće džennet, ne možeš dobiti ga osim da ne budeš saznao za njega. Kaže Allah dželle šanu o sudnjem danu, govori o opisu sudnjega dana. Danas kaže: "Nikome se nepravda učiniti neće." A? Neće biti na sudnjem danu nepravda. Koliko si nekoga mučio, u miligram će da bude prikazan. Koga si zakinuo u miligram, što si zakinuo, gdje si slagao, koliko si slagao u miligram, sve će... Nećete biti nasilje učinjeno. A jok. Da ti bude veće dato ili prekazan, jok. Samo koliko si zaista učinio, težina onoga zlodjela kojeg si napravio. Ili dobrog djela kojeg si učinio. Kaže danas, feli jeume, danas, la tuzlamu nefsun šej, a duša neće nikakve nepravde osjetiti. I neće je se učiniti. Nijedna duša. Wa la tuzeune, niti ćete dobiti danas nagradu ikako drugo ili nama kuntum tamelun, osim onako kako ste postupali na dunjalu. Bima kesebete idikum. Onako kad su vaše ruke pridobile, danas, l'đeza. Zato su za sudnji dan islamski učinjaci govorili, jom l'đeza i. Kaže, dan nagrada. Odnosno dan nagrade nekome, a dan kažnjavanja za nekoga. Jeumul adli, dan pravde, apsolutni i potpuni. Na drugom mjestu kaže Allah, tilkumul džennetu, alleti, tilkumul dženne, uristumuha, bima kuntum tamelun. Kada govori o stanovnicima dženneta, kada budu ušli u dženneti, kada bude, kaže, ovo je džennet, entilkumul dženne. Uristumuha bima kuntum tamelun, kojeg ste dobili u miraz. Uristumuha, naslijeđen. Bima kuntum tamelun, zbog onoga što ste na dunjaluku radili. Kako bi lahi aleikum da čovjek dobije naslijeđe od svoga oca? A on ga tuko. Ha? Dao ga u, ne znam nija, poslao ga u starački dom. Odrekao se svoga oca. I onda kaže, čekam ja naslijeđe svoga oca. A otac pametan pa kaže, svima ću prepisati, ali ovo me bitangi ništa neću dati. Nema ništa. Neću dobiti u naslijeđe. Zašto? Zato što prema svome ocu nije bio kako treba. Zar misliš da prema svome gospodaru da budeš kako ne treba, onda čekaš naslijeđe dženneta? Jer Allah dželešanu kaže onima koji čuču džennet ili kumul dženne, oristo mohan.
Ovo vam je dženet koji ste dobili u nasljeđe. Zašto u nasljeđe? Ima kumtum tamelun. Zbog dijela koji ste vi činili. Sjećate se, prošli put smo rekli da tri vrste nasljedstva ostaje za mrtvog. Odnosno, tri vrste. Onaj koji će naslijediti nešto, onaj koji neće naslijediti ništa, ali neće duga također da naslijedi, i onaj koji će naslijediti od svoga oca ili onoga koji je dug. Je li tako? Ovo su tri vrste ili tri oblika duga koja postoji. Mimo toga nema. Onaj koji nešto naslijedi, koji može biti malo i mnogo, ili onaj koji nakon kada se podmjeri njegov ukop i sve ostalo, kaže šta? Nema ništa. Nemamo ni kuće, nemamo njiva, nemamo šuma, nema trato, nemamo ništa, ni para, ništa nema. Nula pozitivna. Alhamdulillah. A neko će da naslijedi šta? Dugove od svoga oca. Dugove od svoga oca vraća ko? Naslednici. Dužan si mu i hasi 100.000 maraka. Preselio si. Ko vraća tvoje dugove? Djeca tvoja. Porodica tvoja vraća dugove. Ne možeš ti umrije s dugovima i gotovo, niko ne vraća. Čovjek nema 100.000 maraka. Mora neko da vrati, šerijance moraju vratiti. Ko će da ih vrati? Država. Neće država. Dokle god ne budu bili oni koji su u porodici sposobni da ga vrati. A ako nema sopka da vrati, nema nasljednika, dug se mora podmiriti. Onda se u tu ključe islamska država i vraća, znači iz onoga što se nalazi u blagajni. Ne može da otići čovjek, posudiš nekom nozat i čovjek preseli gotovo ti ostane. Ne može tako. Neko je mora vratiti. Ovdje dolazi nasljedno pravo, odnosno nasljedstvo kome? Onima koji čuću u dženet, dolazi šta dženet kao nagrada koju su naslijedili, a nasljedstvo dolazi zbog čega? Plodova njihovih dijela koje su na dnjavku šta? Radili. Dobar si prema babi bio, babo te nije lišio nasljedstva. Jer vi znate danas šta? Začas ljudi liše djecu nasljedstva. Čak i u šerijatu. Čak i u šerijatu. Otac ima petoro djece, najstariji sin, ode prokrsti se i primi kršćanstvo. Hoće on naslijediti sad svoga baba muslimana? Nema. Zašto? Zato kaže po sada la jerisu kafiru muslima, va muslimu kafira, ili u sutopnom, la jerisu muslimu kafira, vola kafiru muslima. Neće i ne smije naslijediti muslima nevjernika. Neće i nevjernik naslijediti muslimana. Gotovo. Primio si tuđu vjeru, da ima tu otac milijarda, ti ne smiješ ni dobiti u šarijetu. Tako isto i ovdje. Kako si na dunjaluku? Volehul metheru la'ala. A on, onaj najbolji primjer pripada samo Allahu dželešanu, onaj kako si prema svome gospodaru postupao njegovoj vjeri, dobit ćeš nasljeđe. Nekome će biti nasljeđe šta? Dženne. A nekome šta? Dženne. Na drugom mjestu kaže Allah dželešanu, alladine tetevaffahumul melaikatu tayyibin. Yaquluna salamun alejkum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Kaže one koji će meleci da usmrćuju. Sjećate se kad smo govorili o džehennemu, o stanovnicima džehennema i onima koji su za džehennema zbog djela koji su radili, kako i meleku da usmrćuju. Yadribune wujuhahum adbarahum. Udaraju po njihovim licima i njihovim šta? Licima ili stražnjem dijelu kompletno. Ovo je govor Allaha. Stanovnici džehennema kada budu umirali, meleki ih udaraju po njihovim licima i po njihovim šta? Stražnjim dijelima tijela. Od leđa, da mi oprosite, butina, od svega. Dočim ovdje kaže Allah dželešanu kada budu meleki dolazili i uzimali duše onima koji su čestiti, tajibin, selamun alejkum, govorit će im. Udhulul džennete, ulazite, kaže, u džennet. Mada ima tefsira, ovo će, kaže, biti kada budu, šta? Ali prvi dio ajeta govori o usmrćivanju. Kako će melek usmrćivati oni koji su čestiti. Selamun alejkum, udhulul džennete, govorit će im selam alejkum. Pozdrav ovaj koji se noj danas stide i zabranjuju ga. Dođe, selam alejkum, dobar dan. Svala la ladime, odu ima oči. Wallahi ladim. Dolazi unutra u svi muslimanka, čao. Ulazi u radnju, bona predar, čao viće, ona njim čao. Ja ulazim sramo nekoj kusanam. Kada, dva sjeta, subhanallah, radi. Salamu alaikum, udhulul džennete, govorit će, salamu alaikum, ulazite, kaže, u džennet, bima kuntum, opet tamero. Sa onima što ste vi sa svojim rukama, što ste zaradili ili radili na dunjalu. Odnosno, braćo moja draga, bez djela ne možeš maknuti. Samo je razlika ima da bude loše djelo ili bude dobro djelo.
Loše djelo vodi ka vatri, a dobro djelo vodi ka džennetu. Ajna. Rivaje bilježi imam Ibn Hibban, evo tu je ispred nas, u svome sahihu, od Džabira radijallahu anhu. Koji je rekao? Kaže, rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, Al-Qur'anu mušaffa'un. Kaže, Kur'an će se zauzimati, odnosno, sporit će se za onoga koji bude kako treba. Koga bude učio, ko bude radio po njemu. Zatim kaže, وَمَنْ ili مَنْ جَعَلَهُ إِمَامَهُ u rivajetu إِمَامَهُ pojasnit ćemo oba dva. Bilježi ovaj rivajet Tabarani u svome Mu'ajđamu al-Kabiru. Kaže, مَنْ جَعَلَهُ إِمَامَهُ قَادَهُ إِلَى الْجَنَّةِ koga bude učinio da mu Kur'an bude njegov imam, odnosno njegov, šta? Vođa! Trasirati put! Qadehu ila al-dženne, odeće ga, kaže, ka? Džennetu. Wa men ja'alahu khalfa zahrihi saqahu ila nari. Saqahu ila nari. A kaže, koga bude učinio, da mu bude iza leđa, bacit će ga u džehennemsku vatru. Odnosno, taj postupak. Da vratimo se na rivajet. Je negdje stoji men ja'alehu imamehu, a negdje men ja'alehu imamehu. Koga kaže bude učinio da mu Kur'an bude imam, u rivajetu koga, ko bude učinio da mu Kur'an bude ispred njega, ne iza njega, odeše ga ka džennetu. Pogledajte sada, braćo moja draga, koliko ljudi u svijetu muslimana je učinilo da mu Kur'an bude svjetilja ili vođa. Ha? Ili da mu Kur'an bude prva stvar u životu ispred svega. Ispred demokratije. Ispred bilo kojeg drugog zakona. Ispred bilo kojeg... Pa pazite, vi sad imate islamske institucije. Dođeš, kaže, pa po našem statutu kaže tako, tako i tako. Pa ti zanje došli u islamske institucije. Oni imaju mimo statuta Allahovog, Kur'ana, govora Allah, njegovog poslanika, oni su opet sebi skrojili statut. Nisu učinili da im Kur'an bude šta? Ispred. Da im Kur'an bude vođa. Nego su sebi odabrali vođa od ljudi i rekli ovo su naši nepogrešivi gotovo imam. Šta je rekao imam, za njim mi se povodimo. Poput šija. Šije imaju šta? Nepogrešive imame. U nas također kod ehli sunneta neki hoće da naprave da postoje imami koji su nepogrešivi i stavljaju im prednost i njihove govore uzmaju za svetije gotovo govore od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam svojim braćom ušima to čuo. I to sam govorio kad sam bio student. Jedan kabil se zvao Hafiz Kur'ana bio iz Tadžikistana. I tamo na ispitu gore dole kad došao ispit profesor se fata za glavu. Šta si kaže ovo ispisao? Ti kaže, s ovom pisam, ti kaže daješ prednost svome imamu hanefijskog mezheba, kaže daješ prednost svom imamu nad poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu kaže on, dobro, de mi reci, ako mi dođe hadith Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vjerodostojan tako i tako, i dođe mi govor imama tako i tako, i suprotstavlja se hadithu, kome ćemo kaže dati prednost? Kaže, da ćemo prednost, kaže, govor imama, jer kaže, nesvatljivo je da moj imam nije poznao, kaže, hadith. I oborio ga. Istjera. Koga bude učinio da mu bude imam ili bude mu ispred njega vodilja, ući će u džennu. Jer ne možete Kur'an odvesti u vatru nikako. Nema šanse. Nije to knjiga širka, to je knjiga tevhida. A? To je šta? Allahova riječ. Allahova riječ. Allahov govor. Da te vodi na sam puticu, ne uzubila. وَمَنْ جَعَلَهُ خَلْفَ ظَهْرِهِ A koga bude učinio, kaže, iza svogih leđa, da ja sam uzeo muzičko da bude ispred mene.
uzeo sam sebi da mi bude ustav ispred mene, da me vodi on, neće to odvesti u džennet. Nego te vodi, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ka, ovaj rivajet je Šu'ejba Nautu sinu sađeđi dobar. A, u opasina Sahih od Ibn Hibana, a isto također ga sinu šeha Albanu sallallahu sahiha. S tim da ovome rivajetu ima i podrška koja se navodi od Abdullah ibn Mesuda, sve je gotovo istim sadržajem. Međutim, svi rivajeti od Abdullah ibn Mesuda imaju prigovor. Imaju prigovor. Wallahu a'lam.